Dobroveče, vi pratite vesti. U znak protesta zato što je odlukom Prištinske centralne banke od 1. februara onemogućen promet dinarima na Kosovu i Metohiji, više stotina zdravstvenih radnika sa centralnog Kosova protestovalo je u Gračanici. Odluka vlade u Prištini o zabrani upotrebe dinara na Kosovu pogađa sve ustanove koje na Kosovu i Metohiji finansira Republika Srbija, posebno zdravstvene, a ugrožen rad zdravstvenih ustanova direktan je udar na građane, rečeno je na protestnom skupu. Juče su u Staroj Pazovi podeljene 33 boračke legitimacije borcima, učesnicima ratova 90. godina. Legitimacije je uručila Sanja Lakić, pomoćnica ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Zahvaljujući jednoj pozitivnoj kampanji i odluci ministra Nikole Selakovića, boračke legitimacije će postati jedna vrsta kartice popusta za različite preduzetničke radnje kompanije Banje Apoteke na teritoriji cele Srbije, rekla je Lakić. Boračke legitimacije bi trebalo da borcima i njihovim porodicama olakšaju svakodnevni život, a one su samo prvi korak ka regulisanju njihovog statusa i dobijanju nacionalnog priznanja boračku spomenicu na koju čekaju decenijama. U školama u Srbiji je od danas na snazi pravilnik za prevenciju i sprečavanje nasilja. Predviđeno je formiranje timova za krizne situacije i suspenzija nasilnih učenika. Vladanje će uticati na prosek od drugog razreda osnovne škole, a roditelji će moći da ocenjuju nastavnike. Nasilje u školi, ubistvo, dojava o bombi, poplave, požari. To su, između ostalog, krizne situacije nabrojane u pravilniku o postupanju škola u takvim okolnostima. Novi pravilnik prosvetni rad radnici dočekuju sa negodovanjem i sumnjom. Inače, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da bi trebalo još jednom razmisliti o odluci da roditelji ocenjuju nastavnike, navodeći da ne treba da razmazimo decu i da nam roditelji vode škole. Predsjednik Vučić je istakao da su nastavnici ti u koje moramo da imamo najveće poverenje. Roditelji su tu da pomognu, a ne da odlučuju umjesto nastavnika. Epidemiolog Ivana Begović-Lazarević kaže povodom prijavljene epidemije malih boginja u Beogradu da je najbitnije da se intenzivira revizija vakcinalnih kartoteka i da se u što kraćem roku obavi vakcinacija dece koja ili uopšte nisu vakcinisana ili nisu primila drugu dozu. Doktorka objašnjava i do kojih komplikacija može doći. Kod dece mlađe od 5 godina i kod osoba starijih od 20 godina to su najčešće zapaljenja pluća, jer male boginje dosta obore imunitet, tako da može da se nadoveže zapaljenje pluća, bilo prouzrokovano virusom, bilo bakterijom i najčešće u stvari ta komplikacija dovodi do smrtnog ishoda. Može da se javi proliv, zapaljenje srednjeg uha, navodi Begović-Lazarević. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su dvojicu vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja, desetoricu vozača pod uticajem opojnih droga i petoricu koji su upravljali vozilima bez vozačke dozvole. Policija je u blizini Stare Pazove zatekla 44-godišnjeg vozača Opela sa 2,02 promila alkohola. U Stare Pazovi otkriven je 44-godišnja koji upravlja Opelom sa 1,85 promila alkohola u organizmu i 20-godišnji vozač Mercedesa, obojica pod uticajem kanabisa. Na istom području otkriven je 23-godišnjak koji je vozio BMW pod dejstvom kokaina i 44-godišnji vozač Audija pozitivan na amfetamin i kanabis. Saobraćajna policija u Sremskoj Mitrovici, Inđiji, Staroj Pazovi i Rumi zatekli su petoricu vozača putničkih automobila bez vozačke dozvole, od kojih su dvojica vozila nakon oduzimanja vozačke dozvole i pod zabranom upravljanja. Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji od 18.000 dinara otvoren je do 1. marta. Kako navodi Ministarstvo poljoprivrede, pravo na podsticaje imaju isključivo poljoprivredni proizvođači koji prijavljeno zemljište i obrađuju u svoje ime i za svoj račun, dok subvencije neće moći da koriste vlasnici zemlje koji tu zemlju zaista ne obrađuju, već je daju u zakup drugom licu. Javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje ovih prava raspisan je 1. februara 2024. godine i svi zainteresovani poljoprivredni proizvođači mogu podneti zahtev za podsticaje na portalu e-podsticaji.
Zbog planiranih radova na vodovodnoj mreži u ponedeljak, dakle 26. februara, u periodu od 8 do 12 časova, bez vode će biti stambene zgrade broj 14 i broj 21 u ulici Cara Dušana u Novoj Pazovi. Ostali korisnici u ovoj ulici imaće vodu uz smanjen pritisak. Nakon završetka radova moguća je pojava mutne vode, a ukoliko dođe do zamućenja, molimo korisnike da se obrate na telefonski broj 022 321 265. Maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina biće u narednih 7 dana više za dinar ili litar dizela koštaće 206 dinara, a benzina 185 dinara. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka do 15 časova. U okviru ciklusa koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi sinoć je održan još jedan koncert u holu pozorišne sale, a ljubiteljima ove muzike na klaviru predstavila se Marija Bajalica i to delima Baha, Brahmsa i Vujića. Marija je diplomirala klavir u klasi Konstantina Bogina na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu, magistrirala je u klasi profesorke Mirjane Suice Babić, a doktorske studije iz klavira je završila u Australiji. Ovaj koncert organizovao je magistar Ljubinko Lazić i Centar za kulturu Stara Pazova. U nedelju, dakle 25. februara, Dom kulture u Novim Banovcima postaće centar humanosti i kulture, okupljajući ljude velikog srca u zajedničkom cilju da pomognu troje dece da još dugo, dugo žive sa svojom majkom. Na pomenutoj lokaciji od 18 časova biće održano humanitarno-kulturno veče epske poezije u organizaciji stanovnika opštine Stara Pazova, a program se sastoji od nastupa guslara i kuda Branko Radičević i Izvor. Organizatori pozivaju sve građane da se pridruže ovom lepom događaju i pokažu svoju solidarnost i ljubav prema bližnjima. Važno je naglasiti da je podrška zajednice od izuzetne važnosti u teškim vremenima, a ovo veče pruža priliku da zajedno delujemo u duhu humanosti i brige za druge. Cene ulaznice biće u vidu dobrovoljnog priloga. U finalu 58. Kupa Srbije 2023-24 u konkurenciji odbojkašice igraće Tent iz Obrenovca i Jedinstvo iz Stare Pazove u nedelju od 19 časova, a u finalu 59. Kupa Srbije u konkurenciji odbojkaša igraće Mladi Radnik iz Požarevca i Vojvodina iz Novog Sada. Od 16:30 direktan prenos utakmice na RTS2. Jedinstvo iz Stare Pazove je titulu pobednika kupa osvojilo jednom 2017. godine, dok je Tent iz Obrenovca poražen u svom do sada jedinom finalu 2015. godine. Odbojkaši Jedinstva sastaće se u okviru 18. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije sa ekipom Takova iz Gornjeg Milanovca. Utakmica se igra sutra u hali Jedinstva u Stare Pazovi od 19 časova. Inače, odbojkaši su izgubili u prethodnom kolu od Radničkog u Kragujevcu, te se trenutno nalaze na pretposlednjem 11. mestu na tabeli. Njihov sutrašnji rival zauzima 7. poziciju. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Rio de Janeiro, pošto je sinoć u osmini finala pobedio sunarodnika Lasla Đera rezultatom 6-2-7-5. Lajović će u četvrtfinalu ATP turnira u Rio de Janeiro igrati protiv Argentinca Francisca Cherundola, koji je 22. na ATP listi. Srpski i argentinski teniser igrali su samo jednom u karijeri, i to 2023. godine na Mastersu u Cincinnatiju, a slavio je Lajović sa 6-3-6-4. Prvog dana vikenda umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, povremeno i jak južni i jugoistočni. Na jugu Banata i u planinskim predjelima i sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 4 do 13, najviše od 14 do 19. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.